Naši ramazanski zijareti danas ne vode nas daleko. Ostajemo na području Mežlisa Islamske zajednice Tuzla, a za danas je na području ovog Mežlisa planiran veliki iftar na otvorenom. Kao što je to bilo i prethodnih godina, planirano je da se iftar održi na Sonom trgu. Međutim, zbog vremenskih neprilika i promjenjivog vremena, iftar će večeras biti održan u dvorani Kulturno-sportskog centra Mejdan u Tuzli. A tamo je danas naša Erda Ređepagić, kojoj želimo dobrodošlicu u naš ramazanski program. Hvala Mirale, me velika pozdrav tebi, našim gledateljima i kolegama u studiju režije. Tako je, dobro si to najavio. Ovdje će biti organiziran veliki iftar za više od 2000 postača. Naime, Mežlis Islamske zajednice Tuzla uz podršku muftistva Tuzlanskog i grada Tuzle organizira ovaj veliki iftar, a više o tome reći će nam glavni imam Mežlisa Islamske zajednice Tuzla, Ahmed Efendija Huskanović. Selami, pozdravi i dobrodošlica u ramazanski program radio televizije Tuzlanskog kantona. Alikum selam, pozdravi također vama i vašim gledaocima i evo hvala vam što imamo priliku govoriti danas u Tuzli o dešavanjima i o lijepim događajima u Mežlisu Islamske zajednice Tuzla. Mežlis Islamske zajednice Tuzla, slobodno možemo reći da je jedan od najmnogobrojnijih u Bosni i Hercegovini. Vjerski život je organiziran u čak 27 džemata. Sigurno su i ramazanske aktivnosti brojne, pa krenemo redom. Tako je, eto mi ono što možda najviše je vezano i obilježava Ramazan, možemo reći da je na 50 mjesta se klanja teravih namaz i svakako smo obavili dobre pripreme. Sve potrebne i sastanke i analize i planove i evo alhamdulillah Ramazan je tako lijepo krenuo ovdje u Tuzli u svim našim džematima, u džamijama, u mjestima gdje se učimo kabele, klanjaju teravije, tako da evo ramazanske novine su tu uglavnom, dakle, jedna vrijedna ekipa radi na terenu i posebno, evo, drago mi je da ima jako puno džematlija koji dolaze i aktivni su u našim džematima, posjećuju ove naše, dakle, i redovne i neke samo ramazanske aktivnosti. U ljepotu Ramazana su nas uvele predramazanske aktivnosti, a to je Mektebska akademija i prelijepo veče Ilahija i Kasida. Tako je, eto, mi smo htjeli djecu da pripremimo i za Ramazan, da oni makar malo uz školske obaveze budu od mekteba oslobođeni, praktično da završimo mektebsku godinu do početka Ramazana i to je bilo obilježeno na način Mektebske akademije koja je bila prelijepa pred punom salom Bosanskog kulturnog centra ovdje u Tuzli, a onda večer Ilahija i Kasida pred Ramazan uz podršku muftijstva zajedno sa Behrambegovom medresom, doista također jedan prelijep ambijent i nekakav uvod u mjesec Ramazan. Naravno, ušli smo u nedjelju, dakle, uoči Ramazana i sa mukabelama. Tri hafijske mukabele uče se u Tuzli. Posebno bih evo izdvojio ovu koja je nama draga za žene mukabela koji uče hafize u Gazitur Alibegovoj džamiji. I zato pozivamo naše sestre zbilja, evo, džematlike koje mogu da se pridruže tom jednom lijepom ibadetu. A onda u Kraljevoj džamiji poslije podne namaza također hafijska i u Čašijskoj džamiji. A u svim našim džamijama imaju mukabele, uči se ili na sabah namazu, ili podne namazu, ili ikindija namazu. Evo, podijeljene su na vrijeme vaktije, ramazanske novine koje su izašle u 5000 primjeraka, besplatno podijeljene i dijeli se, večeras će biti ako bude dijeljene ovdje našim gostima. Evo, predavanja, druženja, iftari i ovaj, ako boda, evo, iftar večerašnji, on će posebno najaviti praktično i iftare u našim džematima koji ima jako puno pojedinačno, dakle, u organizaciji imama, džematskog odbora, džematlija. Teravih namazi, osim mukabele, su također ukrasi ramazanskih noći. Od ovog Ramazana teravih namaz se klanja i u džami Momanovu u Slavinovićima. Tako je, eto, u Slavinovićima, hvala Bogu,
od prijašnje džamije koja je bila bijela džamija u Slavinovićima sama. Taj džamat je bio veoma velik, on je obuhvatao čak sve do Gazitor Albegov, odnosno poljske džamije tada. A onda Kraljeva džamija, pa onda džamija Sepetari, pa onda džamija Siminhan, Dunji Čaklovići, džamija na tunelu, džamija u Vasićima. Sve to, dakle, nešto što je Slavinovići, što je bio džemat Slavinovići. Džamija u Slavinovićima također zaseo Kukići i evo sada džamija u zaseoku, dakle, u Slavinovićima Momanovo, koju je napravio dakle, najvećim dijelom uz pomoć džematlija Hadžija Murat Pezić sa svojom porodicom i evo, on je presretan zajedno sa svima nama također. Ovog Ramazana počela je tu se obavljati teravija i džuma namaz. Bio sam neku noć na teraviji, jako lijep ambijent, dosta klanjača, eto jedna novina i drago nam je dakle, što je to tako. Naravno, ja ističem i teraviju u kazano popravnom zavodu, u teraviju u domu penzionera, dakle na Mekteb Sjenjak. Pokušavamo eto onda gdje ljudi imaju potrebu doista da im pomognemo da oni mogu obavljati svoje vjerske obaveze. Također i rekonstrukcija Behrambegove medrese u Tuzli ili Šarene džamije je poznata u narodu. Jedna je od aktivnosti Medžlisa. Kako teku radovi i dokle se došlo? Pa evo, mi doista imamo jednu lijepu čast da su naše džamije, kao što je Džindijska, prije Šarena, pa onda Jalska, džamije koje su već na popisu, dakle, spomenika kulturno-historijski u, dakle, državnih spomenika Bosne i Hercegovine. I evo, poslije dugog niza godina priprema krenulo se u adaptaciju, renoviranje, temeljito renoviranje, adaptaciju, dakle, Behrambegove ili Šarene džamije. On to je u dobroj fazi, dakle, je svakako u nekoj prvoj trećini, ali dakle, tu je valjalo obaviti dosta dobre pripreme i dakle, teže je ponekad obaviti adaptaciju tih starih džamija, ne voli napraviti novu i puno je ulaganja više, ali svakako i osjetljivost posla i dakle, renoviranje. A ako voda džamija, odnosno Behrambegova medresa, stara zgrada će se praviti pored džamije Behrambegove, dakle, na onom dijelu onda gdje je portal i ovamo produžetku. Naravno, tu taj posao, kao i ovaj što je vodi uz, naravno, nadležnost Mežlisa, ali vodi muftija Vahid Efendija naš. On je predsjednik građevinskog odbora za adaptaciju Behrambegove, odnosno Šarene džamije. Dakle, sve su to naše stare ljepotice koje, evo, sada doživljaju jednu adaptaciju i na novo jedan novi lijep izgledak u Bogdan. Rad sa omladinom i ženski aktivizam, možemo slobodno reći da su to krila Mežlisa islamske zajednice Tuzla. Pa jeste, Boga mi, evo, zahvaljujući prije svega vrijednome sastavu kolektiva, imamima, drugim ljudima, dakle, u administraciji, ali i našim saradnicima, koordinatorima za rad sa mladima, koordinatorici za rad sa ženama, dakle, za ženski aktivizam ili odjel za brak i porodicu. Mi smo već dugo, skoro smo ove godine obilježili 10 godina postojanja asocijacije žena, dakle, praktično Mežlis Tuzla je imao jednu viziju otprilike kuda će i kasnije islamska zajednica usmjeriti svoje težište aktivnosti. Tako da, evo, uz nevladin sektor, saradnju sa nevladinim sektorom, ovo doista daje jednu potporu i budi nadu da mi ćemo u Tuzli, ako voda, imati jako puno mladih koji, evo, se uključivali su se i uključuju u aktivnosti. Ono što bi želio istaći večeras, ako voda, imati nastup naš hor mreže mladih i asocijacije žena, dakle, možemo kazati ženski hor sa zasad, ali ako voda, on će se proširivati sa mladim momcima još. Eto, i to je jedan pokazatelj, dakle, da pokušavamo i tu malo otvoriti prostora i vrata nova za učenice koje dolaze na druženja, studentice, za one, dakle, naše hanume i žene koje su zainteresovane da se druže i rade na tom polju. Dosta jako puno urađeno ovih posljednjih godinu dana.
to pokazuje otprilike da mi ovakav jedan, evo, govorimo o ovom velikom hektaru, ako Bog da, ali on se sada puno, puno lakše organizira uz podršku tih mladih ljudi. Naravno, i mami su vodi naši poslanici, ali uz pomoć mladih momaka i djevojaka. Evo, jutro sam baš gledao jedan momčić, možda jedno 7., 8. razred, on je u Mektebu, ali on došao sa svojim imamom, sklav, pa ove stolove, naravno, i on posti, ali eto, tu je sve nešto što će, ako Bog da, njemu ostati u sjećanju na svoje lijepo djetinjstvo. Efendije, za kraj ovog razgovora uvijek nekako ide ramazanska poruka. Koja bi to bila vaša sa ovog mjesta? Ramazan je velika blagodat, iskoristimo je da postanemo bolji ljudi, da popravimo sebe, kako bismo mogli popravljati svijet oko nas i utjecati pozitivno na druge ljude oko nas. Hvala vam na odvojenom vremenu i razgovoru. Hvala vam puno, Bog vam da uzdravlja. Cijenjeni gledatelji, ali hvala i vama što ste bili uz nas. Mi smo vam se javljali iz Sportskog kulturnog privrednog centra Majdan. Ponovno se čujemo u drugom i vidimo u drugom dijelu emisije. Miraleme. Hvala Erda za javljanje. Evo, čućemo se svakako i u nastavku našeg programa i vidjeti. Kao što smo već u prvom dijelu emisije kazali, danas zijaretimo Međlis islamske zajednice Tuzla, dakle nismo putovali daleko. Naša reporterska ekipa Erda Ređepagić, Emir Smajić i Muhamed Aganović nalaze se na području ovog Međlisa i to u jednoj porodici, a da čujemo gdje. Erda, da li smo na vezi? Na vezi jesmo, dobro se Mirale, me čujemo, dobro si najavio, da. Mi se nalazimo u toplom porodičnom okruženju Džafera Čiraka. To je vrijedni član džematskog odbora Prinčeve džamije ovdje u Tuzli ili džamije kralja Abdullaha. Uz njega su njegov sin Muhamed i draga Hanuma Halida. Ova dobra i plemenita bošnjačka porodica otvorila je svoje vrata, ali slobodno mogu reći i svoje srca ekipi radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Selamimo vas, pozdravljamo i želimo dobrodošlicu u ramazanski program radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Hvala vam mnogo što ste nas posjetili. Mi smo, evo, spremili naš iftar za Ramazan, a za nas je Ramazan nešto ljepše za vjernika što može biti. Mjesec Ramazana je mjesec druženja, mjesec ljepote, mjesec prijatelja, mjesec štit je Ramazan našeg svakog vjernika. Šta da još Kako protiče Ramazan ovdje u vašoj porodici? Kako ga vi dočekujete i koji su to običaji u porodici Čirak? Pa mi ga dočekujemo nekako na tradicionalan način, tako što eto, uvijek smo uz naš dogovor, uvijek spremljamo lijepe iftare sa našim lijepim tradicionalnim jelima. Naravno, volimo da to bude i lijepo i ukusno i skladno. Družite se, porodična okupljanja. Pa evo, mi svake godine u toku Ramazana organizujemo iftar gdje pozovemo našu familiju, naše prijatelje. Tako da skupimo, vjerujte, nijede i po 30-ak, 40 naših prijatelja, rodbine. A tako je vrijeme da se samo u toku Ramazana vidimo.
I to je to jedna onaj tradicija da nam je to ostalo, pa evo i ove onaj, ako Bog da, godine planiramo da se okupimo, da pozovemo familiju, našu rodbinu, to je. Uz nas je ovdje večeras i vaš sin Muhamed. Za Muhameda znamo da je on učenik Behram Begove medrese, čini mi se da pohađa prvi razred. Zatim je učač Mukabele u Čašijskoj džamiji. Vrlo dobar dječak, fin dječak i plemenit dječak koji je u fazi memorisanja Ana, odnosno uči Hifz. Da li je teško učiti Hifz i postati Hafiz? Prvenstveno što se tiče Hifza je najvažnija upornost i ne trebamo nikada odustati. Naravno, potrebno je svakodnevno posjećivati svog muhafiza. Sam da naglasim, moj muhafiz je glavni imam Hafiz Ahmed Efendija Huskanović, te pred njim treba proučiti stranice, te da on ispravi neke greške ako se negdje pronađu. Također, važno je svakodnevno obnavljati stare strance koje smo učili kako ne bi došlo do zaboravljanja, jer kada se zaborave stranice, malo ih je teže ponoviti. Reci mi, do kojeg si došao džuza? Pa to se obično ne govori, ali eto, očekujem uskoro klub da postane Hafiz. Reci mi, koliko ti treba dnevno vremena da posvetiš učenju Kur'ana? Pa dnevno treba dosta vremena, tako što se treba naučiti neke nove strance, a naravno i treba dosta starih stranica obnavljati. I također sada kada učim Hafsku Mukabelu u Čaršijskoj džamiji nakon ikindije namaza, naravno treba i te strance dobro obnoviti pred Mukabelu. Kao polaznik mektebske nastave, ti si učestvovao na raznim takmičenjima i osvajao si nagrade. Reci mi, koja su to takmičenja i koji su to nagrade? Što se tiče dakle tih takmičenja, 2017. godine u mjesecu novembru nastupao sam na regionalnom takmičenju u Sarajevu i tu sam nastupao u kategoriji Amme Džuza, to jest 30. Džuza. I tu sam osvojio drugo mjesto. Onda sljedeće godine, to jest prošle godine, što se tiče mektepskih takmičenja, na nivou Međlisa i Muftisa Tuzlanskog sam osvojio prvo mjesto, te samim time sam se plasirao na finalno, to jest državno takmičenje, na nivou Rijaseta i tu sam osvojio prvo mjesto. Nakon toga održavalo se takmičenje u Hifzu 3 džuza Kur'an i Kerima na kojem sam nastupao i također sam osvojio prvo mjesto. Onda u septembru prošle godine održavalo se državno takmičenje u Hifzu Kur'an i Kerima. Tu sam nastupao na većoj kategoriji nego inače i nastupao sam u kategoriji Hifz 5 džuziva i tu sam osvojio prvo mjesto. I samim time što sam osvojio prvo mjesto kao predstavnik Bosne i Hercegovine sam se takmičio na regionalnom takmičenju u novembru prošle godine i sam da napomenem, na tom takmičenju dolaze takmičari, takmiče se iz 8 različitih zemalja i tu sam nastupao u kategoriji Hifz 5 džuziva i osvojio sam prvo mjesto. Čestitamo Muhamede na osvojenim nagradama i postignutim rezultatima. No to ništa nije slučajno. Sve se dešava sa razlogom i povodom. A kada se dešavaju dobre i fine stvari, uvijek porodica je ta koja je na okupu i porodica je ta gdje zajedništvo čini i pravi uspjehe. A centar tog zajedništva i porodice svakako je Hanuma u svakoj porodici. Tako je ovdje i Halida, koja nam je ovu trpezu lijepo obogatila, napravila što šta za iftar. Halida, selami i pozdravi i hvala vam što ste nas primili u svoj dom. Aleikum selam. Hvala i vama što ste nas posjetili.
Recite mi, vi ste zaduženi evo ove večeri za ramazansku sofru. Koliko uspijevate, pošto i radite, zaposleni ste, da se posvetite jedni drugima u ovom brzom vremenu? Pa uspijevam onoliko koliko imam volju i želju. A zavim posebno imam, pogotovo kad imam vremenom Ramazana. A pogotovo za našega sina. Kad vidim kad postigne bi uspio još više. Koliko god da imam nekih svojih obaveza, pokušavam to ostaviti po strani, a da možemo se provoditi njemu. Šta se to najčešće nađe na vašim trpezama? Džafer nam je rekao, to su prava ona tradicionalna, lijepa bosanska jela. Inače, praktikujemo stvarno, ona je starinska jela prava. Idemo od, neka bude bavnja, neka bude gulaš, onda riža, naša tradicija, naš podrinski, da mi rižu pravimo sa piletinom u tepsijama. Ne odvajamo rižu posebno, a posebno piletinom. Tako smo naučili. Ja kao malena, od tradicije, od materi svoji, nani, tako da sam naučila. Onda imamo bureke razni, sirnice, pite, baklave, urvašce, kako kad neka se... ono kad mi što više treba. I ako pozivamo više iptara, tako da više gljiva različiti pravimo da može ima za mršini, za jelo. Onda ostavljamo urmašce, imamo, obično obavezno ostavljamo u limunadu s limunom, praktikum ono domaći, zdravo, da se što više nađe na trpezi, zbog toga dosta toga i sinjevo i radi. Džafere, ja sam rekla u uvodnoj najavi da ste vi vrijedni član džematskog odbora džamije Kralja Abdullaha ovdje u Tuzli. Koliko je zahtjevno biti član džematskog odbora? Pa mogu kazati da je čast biti član onaj džematskog odbora, ali zahtjevno je, ima puno posla, velika je džamija, često su tu kvarovi koji mi moramo na neki način popraviti, riješiti. Evo, pred Ramazan smo imali toliko posla, tu je vrijedna, krećenje. Tu je vrijedna ekipa, posebno predsjednik Bešlija, onaj, pa onda Nihaz Zokić, pa naš Džemo, pa eto ja sam tu, vrijedna ekipa, lijepa ekipa, vjerujte da se često mi znamo družiti i mimo tih naših obaveza koje su velike, vjerujte, ima stvarno obaveza, ali Bože moj, ako mi to na neki način volimo, hoćemo, na sve stignemo. Zato i džamija Kralja Abdullaha sija poput nura, zato što ima tako lijep, tako vrijedni ljudi oko sebe. Vama hvala što ste nas primili u svoj dom, otvorili svoje vrata i srca ekipe Radio Televizije Tuzlanskog kantona i podijelili sa nama radost ramazanskih akšama. Puno hvala i vama. I ako Bog da, mi smo otvoreni i uvijek smo spremni da vas primimo i na iftar i da malo pričamo o svemu, da pričamo o svemu, jer lijepo je sa vama rad, a posebno eto na našoj televiziji TK. Često je gledamo, često je slušamo i eto, hvala vam još jednom, zdravi živi bil, pa nam dođite opet ako bude. Čuli ste, cijenjeni gledatelji, da smo rado viđen gost Radio Televizije Tuzlanskog kantona u mnogim domovima širom Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine, pa i šire. Mi se odjavljujemo sada, a ponovno se javljamo za vrijeme iftara iz Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan, gdje Međus islamske zajednice Tuzla organizira veliki iftar. Do gledanja. Sabina je danas iftarila u Kladnju. Mi smo ovdje u RTV domu, a Erda je večeras na iftaru u Mejdanu. Erda, šta se događa? Da li ste iftarili i kakva je iftarska atmosfera? Današnji dan je priliku da budemo i družimo se na današnjem večerašnjem iftaru ovdje u ovoj sali u Mejdanu. Hvala vam svima koji ste došli. Zahvalio bih, naravno,
i drago mi što se nama našo ovdje Vajde Fendija, predsjednik Kribiškog odbora, dr. Amir Karić, članovi izvršnog odbora, članovi sabora, direktor medrese i naravno svi evo, uglednici, a posebno mi je drago što je večera sa nama i predstavnici dakle katoličke crkve i jevrijske zajednice ovdje u Tuzli. Zahvaljujem svim kolegama koji su učestvovali u organizaciji ovoga iftara na čelu sa Hafizom dr. Velim Efendijom Beštalićem, poslanicima Medresa i Marima Medresa i našoj omladini koja je izdušno od jutros čitav dan praktično pripremala ovaj iftar koji je evo, lijepa slika naše Tuzle. Drago mi je, posebno pozdravljam i selamim naravno pomoćnika, gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića, a danas je sa nama Zijaku Dalić koji je evo kao izaslanik i pomoćnik ovdje i on će nam se pogoda i obratiti, a grad Tuzla je. Selamimo i pozdravljamo naše uvažene gledatelje. Sa mnom u društvu je naš dragi imam džamije kralja Abdullaha u Tuzli, Edin Efendija Peštalić. Ujedno jedni i od velike potpore i podrške ovom velikom iftaru koji je organiziran od strane Medžlisa islamske zajednice Tuzla, muftijstva Tuzlanskog, Behrambegove medrese, vlade Tuzlanskog kantona i grada Tuzle. Salam i pozdravi i dobrodošlica u ramazanski program. Aleikum selam, selam svim vašim gledaocima. Hvala vam na podršci koju nam pružate svake godine tokom Ramazana, ali i tokom čitave godine. Kao što ste i kazali, evo i ove godine, alhamdulillah, Medžlisanke zajednice Tuzla u saradnji sa muftijstvom Tuzlanskim, našim gradom, vladom Tuzlanskog kantona i mnogim drugim prijateljima iz Tuzle i okoline organizirali smo iftar. Na radost, ako Bog da, svih oni koji su došli, a ako Bog da i oni evo, koji nas gledaju. Večeras pred sami iftar imali smo priliku poslušati nekoliko ilahija koje su izvele članice hora Medžlisa islamske zajednice Tuzla, ženskog hora. Zatim Armin Muzaferija je večeras nastupao, što nam je posebna čast u ovom programu. Čuli smo i obraćanja glavnog imama i muftije Tuzlanskog. Svakako ono što nas najviše veseli jeste broj ljudi koji je večeras došao. Mi smo se uistinu potrudili da bude svečano i lijepo i da hrana bude ukusna. Na tome zahvaljujem svakako i restoranu Sarandi koji su nam mnogo pomogli. Veliki je to zahmet, tako da veliki dio posla oni odrade. Nadam se u budućnosti da ćemo, ako Bog da, još imati prilike da ugostimo i ljudi koji su iz Tuzle, ali oni koji su iz okoline. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme. Sa srećom u daljem radu. Hvala vama još jedan put i Ramazan šerif Mubarek Olsun svim našim gledaocima. Čuli ste i vidjeli, cijenjeni gledatelji, evo kakva je ovdje atmosfera živa i užurbana. Velikih iftara organiziran je ovdje u Sportsko kulturnom privrednom centru Mejdan za više od 2000 vjernika. Hvala vam što ste i ovu šestu ramazansku noć bili uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona, što smo zajedno dočekali kandilje, a ja vas dalje prepuštam Miralemu i uživanju iz studija. Vidimo se sutra, ako Bog da.